Referendum radi referenduma, najbolji je opis inicijative Milorada Dodika da za 2 mjeseca u Republici Srpskoj bude održan referendum o radu suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine, tvrde u oporbi. Kategorični su i Saveza za promjene da tu avanturu neće dati podršku. Predstavnici međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, a prije svih ambasada SAD-a, delegacija Evropske unije i OHR, jasni su u stavu da entiteti na referendumu ne mogu odlučivati o pitanjima koja se tiču nadležnosti državnog nivoa. Pravosudnim institucijama mora biti omogućen nezavisan rad, poručuju iz OHR-a. Dodaju da svaki referendum koji ugrožava ili osporava aspekte Daytona predstavlja njegovo fundamentalno kršenje. Ja mislim da je taj referendum čak suprotan Ustavu Republike Srpske, koja kaže da može biti referendum samo u okviru nadležnosti Republike Srpske, a to je ipak nadležnost države. Referendum je u skladu s Ustavom Republike Srpske, nekoliko puta je potvrdio Dodik. Sve ovo navodi na stav opozicije u Republici Srpskoj da se radi o referendumu radi referenduma. To je skretanju pažnje javnosti sa nedostatka minimalno 500 miliona maraka u budžetu Republike Srpske. I on pokušava na neki način da kupi vrijeme, ne bi li nekako izašao iz ovog prelaznog perioda, i to je odličan način da pokuša da skrene pažnju sa ovih problema ekonomskih. To je samo skretanje pažnje javnosti od stvarnih problema. Njegova suštinska svrha nije u onom ustavno-pravnom smislu, apsolutno nije validna, niti će imati bilo kakve reperkusije po ustavno-pravni sistem zemlje. Nije Krsmanović siguran da će Dodik u Skupštini Republike Srpske uopće imati većinu za donošenje odluke o referendumu. Ko ima većinu u Narodnoj skupštini, sad se trenutno ne zna, jer imamo taj neki novi poslanički klub koji je formiran od strane 3 predstavnika SDS-a i jednog DNS-a, i otprilike taj poslanički klub će predstavljati većinu. A hoće li ostvariti većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske, znači se samo na taj dan kada to bude glasanje. Opozicija oslikana u Savezu za promjene neće podržati referendum, dodao je Krsmanović. Neće, jer to vide kao zadnji Dodikov pokušaj da zaštiti svoj kriminal. Zaključuje da se Dodik boji suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine te državnih policijskih agencija.